Pored mene je gospodin Tarik iz uh, Brenda Mobelo. Uh, za početak tri dizajnerska pravca, tri kolekcije. Tako je. Možete nam ukratko opisati o pravcima, to jest o kolekcijama. Na tržištu trenutno nudimo dakle te tri kolekcije, to su tri različita dizajnerska pravca. Jedan je više ovako vintage skandinavijski stil, a uh, primjera zove kolekcija ima nekih, da kažem, 13-14 tako proizvoda e, i dalje se dizajniraju novi komadi, i još uvijek nije finalna nijedna od kolekcija. E, sljedeća kolekcija e, Moku je spoj japanskog i skandinavskog stila i treća zadnja kolekcija koja je napravljena je unika, ona je ovako više organskog stila, malo je kao monolitna po pitanju obrade drveta i dizajna ona i predstavlja jednu od luksuznih ovaj, kolekcija. Vi ste dizajner koje kolekcije? Uh, Primera i Unika. A ko je dizajner? Uh, uh kolekcije, no. kolekcija Lidija, koja je tako veljedna što nam mora. Ako pričamo o vašem brendu, uh, bazirate se na masivnom drvu. Da, samo masivni, masivni namještaj, dakle, masivnog drveta, uh, naša firma sinoć je bavila i proizvodom masino, uh, masi, ploča od masivnog drveta uh, od oraha i hrasta i to izvozimo širom svijeta, tu spovodeći na tom tržištu a u namještaju smo, da kažem, poprilično novi, zadnje možda dvije, tri godine se bavimo samo dizajnom namještaja i prodajom a, i plasiramo svoje, trži, svoje proizvode na evropsko i američko tržište. A, jel nam možete još kratko opisati uh, o boji formama koje su u skladu s vašim brendom? A, mi trenutno nudimo dvije uh, vrste drveta, to su hrast i orah, sa različitim nijansama koje dobijamo koristujući različita ulja uh -huh. a, od kojih drvo poprimi razno razne boje, njansu, koja se može da kažem lakše uklopiti u asortiman kuć. Koji... Znači boje su zapravo prirodne boje drva? Da, sve prirodne boje drva. A, a po oblikovanju pretpostavljam da je svaki pravac ima nekakve svoje a, karakteristike? Ima svaki svoj DNK, jako je karakterističan i prepoznaciv. Uh, ko je, da kaže, malo više upoznat s vašim proizvodima, proizvodima jako lako mu je već uh, odrediti koja je, koji proizvod pripada koju kolekciji. Tako da, ovaj, smo to mi, naravno. Naravno. Uh, I za kraj, jel nam možete reći uh, nekakvu posebnost svog brenda? Pa, naš brend se ističe po tome da mi koristimo samo prirodne materijale. Uh, imamo jednu eko priču koja je, glasi ovako da svaki prodani proizvod, za, za svaki prodani proizvod koji neko naruči i kupi, mi zasadimo jedno drvo u ime tog kupca. Tako da na neki način prirodi vratimo onaj segment što smo oduzeli od nje, to je drvo od kojeg smo napravili navještaj. A također to isto izražavamo kroz korištenju kroz korištenje prirodnih materijala na našim proizvodima, recimo ne koristimo lak, nikakve štetne hemikalije, već samo ulje, prirodnu kožu, prirodnu platnu, bio razgradljivi materijal i drvo, naravno. Ne mogu izostaviti pitanje. Zanima me a, Mobelo, otkud naziv? Pa Mobelo je izvedenca riječ koja je nastala iz njemačke riječi Mobel, što znači namještaj, i Belo, italijanska riječ za lijepo. Dakle, mruđali liste, tak, italijanski i evočki, a u namještaju imate i skandinavskog i japanskog. I vjerovatno će budućnost biti više i još. Multikulti. Tako. Tako je, za svakoga. Eto, hvala vam lijepa na razgovoru. Drago mi je.